Na državnom prvenstvu iz fizike učenik gimnazije u Aleksincu Nikola Stambolić osvojio je prvo mesto, a Katarina Stojedinović treće mesto. Stvarno je bilo tih dosta takmičenja, dakle, samo fiziku, recimo imali smo ovo optičko i regionalno i državno, a takođe bilo i matematike i to je takođe bilo tih dosta nekih takmičenja. A protiv finih takmičenja kao takmičenja i jesu teško. Baš sam srećna i volim da idem na takmičenje, da se takmičim i da radim zadatke i meni to nekako baš ispunjava. Uglavnom je njihov rad najvažniji. Ja sam tu da ih koordiniram, da im pomognem, da im ukažem na obaveze koje treba da ispune i da im predočim šta je to što će da ih očekuje na takmičenju. Ova gimnazija, prva u Srbiji, dobila je dvojezično rusko-srpsko odeljenje. Zbog toga su i njeni đaci među najboljima na takmičenjima iz ruskog jezika. Jezik nauke, umetnosti, književnosti. Dakle, ljubav je najvažnija prema ruskom jeziku i niko ne može da postigne velike rezultate ako ne voli ono čime se bavi. Pa do rezultata nije teško stići uz podršku prvog stručnog kolektiva, bilingvalne nastave koja se odvija u našoj školi. Ove godine priznanja su stigle i iz matematike i engleskog jezika. Iza tog uspeha stoji ogroman rad i entuzijazam naših profesora i nastavnika koji samo potvrđuje 156 godina trajanja naše škole kao hram obrazovanja u našoj opštini. Gimnazija u Aleksincu jedna je od prve 4 u Srbiji, iz nje je do sada izašlo 7 akademika.